U ovoj epizodi obuhvatit ćemo dešavanja u prethodnih nekoliko dana u rusko-ukrajinskom ratu. Kao što je poznato, snage Rusije u potpunosti su se povukle iz sektora Harkova i svoje oružane snage prebacili su na ostatak dela fronta, odnosno u Donbas, Zaporožje i Herson. A sada da pogledamo mapu u sektoru Harkova. Snage Rusije završile su svoje povlačenje iz sektora Harkova i kompletna teritorija u sektoru Harkova je sada pod kontrolom snaga Ukrajine. Kontranapad u sektoru Harkova je najveći uspeh snaga Ukrajine do sada u ovome ratu. Kao što možemo da vidimo, mapa je osvežena i teritorija je sada pod kontrolom snaga Ukrajine. Ali oni ne zaustavljaju svoj kontranapad i nastavljaju ka drugim sektorima. Vidjet ćemo u narednom periodu da li će imati istog uspeha kao i u sektoru Harkova. Obe strane imaju cilj da što pre pregrupišu svoju vojsku, kako bi zauzeli što bolje položaje. Da bi usporili Ukrajince u ovoj nameri, Rusi su raketama pogodili termoelektrane i isključili struju u gotovo celoj Ukrajini. A jedna od najvećih nalazi se u gradu Harkovu i ona je pogođena tokom noći. To je upravo ova termoelektrana. Logistika snaga Ukrajine koristi železnicu za prevoz tehnike i ljudstva na front. Nestankom struje, snage Rusije su dobile vremena da pregrupišu svoju vojsku. Koliko me sećanje služi, Rusija do sada nije gađala termoelektrane. Ukoliko grešim, ispravite me. Ovde ne računam Vuhlehirsku termoelektranu koja se nalazi u blizini mesta Kodema. Ona nije gađana Iskander niti Kalibar raketama. Da li su snage Rusije odlučile da gađaju kritičnu infrastrukturu širom Ukrajine? Do sada ovo nije bio slučaj. Jedan od većih mostova koje su snage Rusije uništili do sada u ovome ratu je železnički most kod Odese, odnosno kod mesta Zatoka. Tokom večeri 14. septembra više raketa palo je na grad Krivi Rog. U ovim raketnim napadima uništena je i brana od reke Inhulec, koja se nalazi upravo ovde. Brana je pogođena i uništena. Više snimaka sam postavio na Telegram kanalu, a link od Telegram kanala sam ostavio u opisu ove epizode. Podizanjem nivoa reke može značajno da pomogne snagama Rusije koje se nalaze u Hersonu. A sada da pogledamo dešavanja i na ostatku dela fronta. Nakon povlačenja iz sektora Harkova, snage Rusije napravile su novi front na reci Oskil, koja je sada velika prirodna barijera i vidjet ćemo u narednom periodu da li će snage Ukrajine uspjeti da pređu ovu reku i izvrše još jedan kontranapad na snage Rusije. Još jednom napominjem da je kontranapad u sektoru Harkova veliki uspeh Ukrajine i da su se Rusi povukli iz ovog sektora. Za sada na ovom delu fronta koji deli reka Oskil prijavljeni su manji artiljerijski napadi i jedne i druge strane. Nastavit ću i u narednom periodu da pratim ovaj novoformirani front koji deli reka Oskil. A sada da pogledamo dešavanja na ostatku dela fronta. Snage Ukrajine nastavljaju svoje kontranapade i beleže uspehe preko reke Severski Donjec. Jedno od ključnih gradova koje snage Ukrajine žele da vrate pod svoju kontrolu jeste grad Liman. Ukoliko me pratite na Telegramu, mogli ste da vidite velike kolone ruske tehnike koja ide prema ovome gradu. Pošto ide jesen, za Ukrajince je veoma bitno da utvrde svoje položaje sa druge strane reke Severski Donjec. Ukoliko u tome ne uspeju, visok nivo reke im neće to dopustiti tokom jesenije. Kao što možemo da vidimo na mapi, snage Ukrajine uspostavile su kontrolu nad nekoliko mesta preko reke Severski Donjec. Oni imaju cilj da iz nekoliko pravaca napadnu grad Liman. Kao što sam malo pre rekao, snage Rusije dovode velika pojačanja u grad Liman. I vidjet ćemo u narednom periodu da li će Rusi uspeti da odbiju ovde napade ili će Ukrajinci ponovo imati uspeha u svojim kontranapadima. Dalje ka gradu Seversku, snage Ukrajine vratili su kontrolu nad mestom Bjelahorivka. Ukrajinci na ovom delu fronta se veoma dobro brane, ali snage Rusije postigle su određene uspehe na ovom delu fronta. Jedna od bitnih vesti vezana za grad Soledar i Bahmut jeste da su čečenske snage stigle sa velikim pojačanjima
i oni najavljuju velike napade na Soledar i Bahmut. Naravno, vidjet ćemo u narednim danima da li su ove tvrdnje tačne. A jedan od uspeha snaga Rusije u ovom delu fronta jesu zauzimanje dva manja mesta, odnosno Nikolajevka i Nikolajevka 2, koje su sada pod kontrolom snaga Rusije. Preuzimanjem kontrole nad ova dva mesta, snage Rusije dobijaju otvoren put ka gradu Bahmutu, koji se nalazi na samo 10 km, kao i za dalje napade ka mestu Zajceve i mesta Kudromivka. A sada da pogledamo dešavanja i kod grada Donjecka, konkretno kod mesta Peski. U prethodnih nekoliko dana snage Rusije koje se nalaze na ovom delu fronta očistili su rovove koji se nalaze u blizini aerodroma Donjeck. A u prethodnih nekoliko dana snage Ukrajine iz mesta Prvomajske pokušale su da vrate kontrolu nad mestom Peski. Svi napadi snaga Ukrajine su odbijeni i za sada mesto Peski ostaje pod kontrolom snaga Rusije. Da pogledamo i ostatak dela fronta. U prethodnih nekoliko epizoda nisam spominjao mesto Ugledar. Zaista nije bilo velikih dešavanja, osim pozicionih i artiljerijskih borbi. Međutim, situacija se znatno promenila, jer snage Ukrajine konstantno dovode tehniku i velika pojačanja u mesto Ugledar. Možemo očekivati i neki kontranapad iz ovog pravca. Dosta izveštaja sam video za ovaj deo fronta, koji se proteže od Marinike pa sve do Vasiljevke, koja se nalazi upravo ovde. Snage Ukrajine imaju mnogo opcija da izvrše kontranapad na ovom delu fronta i vidjet ćemo u narednom periodu da li će oni uspeti u tome. A sada da pogledamo i sektor Hersona. Kao što sam rekao, snage Rusije pogodile se u branu u Krivom rogu i nivo reke Inhulec na ovom delu fronta je značajno porastao. U prethodnih nekoliko dana snage Ukrajine nastavljaju svoje kontranapade u sektoru Hersona. Za sada, u posljednjih nekoliko dana, nemamo većih teritorijalnih promjena. I dalje se vode pozicione i artiljerijske borbe. I za sada, snage Rusije se veoma dobro brane u ovom delu fronta. Raketiranje brane u Krivom rogu i podizanje nivoa reke Inhulec na ovom delu fronta može dati značajnu prednost snagama Rusije. Oni mogu da odseku Ukrajince koji se nalaze na ovom delu fronta. Vidjet ćemo u narednim danima da li će Rusija nastaviti da gađa ključnu infrastrukturu širom Ukrajine. Pre nekoliko dana pogođene su 3 termoelektrane i Ukrajina je ostala bez struje, dok su 14. septembra pogodili branu kod Krivog roga i tako podigli nivo reke Inhulec. U ovoj nedelji imamo 3 epizode za rusko-ukrajinski rat. Zaista imamo dosta informacija i dešavanja na frontu. Nastavit ću i u narednom periodu da pratim dešavanja u Ukrajini. I ukoliko u narednom periodu budemo imali više dešavanja kao u ovoj nedelji, snimit ću više epizoda. Neću čekati subotu za jednu epizodu. A za sve pratioce i gledaoce kanala Otkrivanje istorije imam jedno pitanje. Slobodno pišite vaše odgovore u komentarima. Da li će snage Rusije nastaviti da gađaju ključnu infrastrukturu širom Ukrajine? Oni su definitivno sposobni da ovo izvedu. Toliko od mene za danas, a ja želim da se zahvalim svima koji prate i gledaju kanal Otkrivanje istorije. Danas je kanal prešao 1.000.000 pregleda, zaista veliki uspeh. Ukoliko vam se svidela epizoda, pretplatite se na kanal, komentarišite, lajkujte, podelite snimak, a mi se vidimo u sledećoj epizodi.